Najveća svjetska internetska tražilica Google planira skenirati sve knjige na svijetu i učiniti ih dostupnim online. Ova inicijativa ponudila bi pristup bez presedana ogromnoj zbirci ljudskog znanja, međutim izazvala je kontroverzu oko toga tko će iz nje izvući profit. Ovaj Googleov projekt kritiziraju mnogi znanstvenici i autori, ali i konkurentske high-tech kompanije. Neke od njih sudski putem pokušavaju natjerati Google da obustaju projekt ili da ga bar modificira. Direktor projekta Google Books Daniel Clancy kaže da je cilj njegove kompanije skenirati do 40 milijuna knjiga. Google kaže da je naša misija organizirati sve informacije na ovom svijetu. Uz sveučilište Stanford ugovore s Googleom potpisali su i sveučilište Kalifornije u Berkeleyu i sveučilište Michigan, knjižničar na sveučilištu Stanford Michael Keller. Kada digitalizirate knjige i stavite ih na internet, one se više koriste, više se čitaju, čak 10 puta više nego prije stavljanja na internet. Savez za otvorenu knjigu, čiji su članovi kompanije Microsoft i Amazon.com, upozorava da iako Google možda u početku neće naplaćivati usluge za pristup digitaliziranim knjigama, na kraju će ipak uvesti pristojbe za njihovo čitanje online. Digitaliziranje suvremenih knjiga nije sporno jer se za njih zna tko su nosioci autorskog prava, niti je sporno digitaliziranje starih knjiga čija su autorska prava istekla. Problem predstavljaju knjige koje se ne mogu naći u knjižerama i čiji autori nisu poznati. Prodaja takvih knjiga mogla bi biti unosna i ostaje pitanje tko bi iz toga izvlačio zaradu. Google tvrdi da ovaj projekt predstavlja više od novca i nastavlja sa skeniranjem gomila knjiga. Sudska ročište u ovom slučaju počinju u veljači.